poznat u Judi, ime mu je uzvišeno u Izraelju. Šali mu je konak na Sionu mu stan, tamo je slomio strelu zapaljenu. Štiti mač iz prave ratničke. Ti blistaš, slavni si od tih brda sa plenom. Ljudi hrabrog srca su oplenjeni, pozaspaše jaki ljudi. Al ni ruku da podignu, zaspaše do veka od pokliča tvoga, o Bože Jakovljev i konji konjani. Ti si strašan. Kad se gneviš, ko pred tobom može da opstane? Sa nebesa ti sud javljaš. Zemlja se preplaši, onemi kad ustaje Bog da sudi i da spase sve ponizne na zemlji. Ljudskim gnevom opasuješ se preživelima od gneva. Zavetujte se i zavete izvršite Gospodu svome Bogu, svi koji su oko njega. Nek strašno me dar donesu, vladarima on duh obara, od njega strepeca.